U čast generalu Jovanu Dragaševiću, ratniku, književniku i utemeljivaču vojne štampe u našoj zemlji, danas je u holu Doma Vojske Srbije svečano otkriveno spomen obeležje s njegovim likom. Bareljef autora profesora Dragoljuba Dimitrijevića otkrio je rektor Univerziteta odbrane general major profesor dr. Mladen Vuruna. General Jovan Dragašević jedan je od začetnika vojne štampe u Srbiji, urednik i izdavač prvih vojnih listova Vojin i ratnik, čiju tradiciju pod okriljem medija Centra odbrana baštine i nastavljaju magazin Odbrana i časopisi Vojno delo, Vojno-tehnički glasnik i Novi glasnik. Direktor medija Centra odbrana, pukovnik Stevica S. Karapanđin, rekao je da je ta ustanova početkom godine pokrenula projekat postavljanja spomen obeležja u holu Doma Vojske radi simboličnog obeležavanja značajnih jubileja iz istorije oslobodilačkih ratova i očuvanja sećanja na ličnosti srpske kulturne i umetničke baštine. Dragašević je ostavio više od 20 knjiga iz geografije, istorije, stilistike, zatim zbirke pesama, putopise, drame, kao i krilaticu poznatu u našoj zemlji "Samo sloga Srbina spasava, tako Srbu piše i na grbu". Posebna zanimljivost bila je ta što je prisutnima pročitano pismo praunuka generala Dragaševića, Borislava Dragaševića, pristiglo pre nekoliko dana iz Toronta, u kome on izražava zahvalnost domaćinima na časti ukazanoj njegovom pradedi.